To što na početku sezone nema snijega, za turističke radnike u Kolašinu, kako kažu, i nije neki problem. Ne smeta nam toliko da ne možemo da radimo. Evo, zahvaljujući sistemu za veštačko osnježavanje, uspjeli smo da proizvedemo dovoljno snijega i da zbilja sa limitiranim kapacitetom, ali da izađemo u susret svim našim gostima i da im omogućimo dobro i kvalitetno skijanje. A kad nema pravog, dobar je i vještački snijeg, kažu skijaši. U funkciji su dva topa iz kojih je proizvedeno oko 30 cm vještačkog snijega ovdje u podnožju skijališta. Nije pao pravi snijeg, ali ovo su odradili sad za sad dobro. Super. Pa ja sam početnik, tako da je meni sve jedno, meni je bitno samo da mogu da se spustim. Od ove godine dvodnevni ski pas koštaće 30 za odrasle i 20 eura za djecu, a ta cijena, tvrde u ovom ski centru, nudi najpovoljnije skijanje u regionu. Jedna četvoročlana porodica može da provede dan na skijanju za ukupno nekih 55 do 60 eura. Na povoljnije aranžmane odlučili su se i turistički radnici u gradu. Kako bi zainteresovali turiste da ne dolaze na jedan dan, odlučili su da u svoju ponudu uvrste dvodnevne i nedjeljne pakete koji su do 30% povoljniji u odnosu na standardne cijene u tom gradu. Najjeftiniji paket dvodnevni po osobi košta već 23 eura. Ti paketi podrazumijevaju cjelodnevno skijanje, boravak u hotelima sa tri zvjezdice ili privatnim smještajima, ishranu na bazi polupansiona i transfer od grada do skijališta. Uz takve cijene Kolašinci očekuju jednu od najuspješnijih sezona, a optimizma ne fali kada se zna da su za novogodišnje praznike skoro svi kapaciteti rasprodati.